U prostorijama BDZ Sandžaka održana je konferencija za medije na kojoj su govorili portparolove stranke Edin Đerlek i član predsjedništva stranke profesor dr. Mustafa Fetić, a na temu stanje obrazovanja u Sandžaku, stanje poljoprivredne i socijalno ugroženih građana, kao i generalno stanje u gradu uslijed vremenskih uslova. Đerlek je podsjetio na problem grijanja u mnogim školama, u ime BDZ Sandžaka predložio da lokalna samouprava obezbijedi sredstva za besplatne seminare svim profesorima, a među inicijativama govorilo se i o što hitnijem prestanku partijskog zapošljavanja u školama. Mnoge škole prema informacijama koje imamo od strane naših roditelja su slabo ugrijene, odnosno imaju slabo grijanje, a neki uopšte nemaju grijanja, dakle u nekim određenim trenucima ili tim smenama, tako da je to sigurno jedan alarm za uzbunu gdje Bošnjačka demokratska zajednica mora da kaže nešto o tome i da pozove lokalnu samoupravu da ozbiljno pristupi ovom problemu. Mi imamo praksu gdje lokalna vlast postavlja direktore koji su im podobni, također gdje vrše pritisak na te direktore da zapošljavaju isključivo stranački kadar, odnosno onaj kadar koji je blizak aktuelnoj vlasti. Sa tom praksom se jednostavno mora prestati, jer jedine žrtve takve jedne prakse i takvog odnosa su u stvari naša deca, naše buduće generacije, i mi smo, odnosno Bošnjačka demokratska zajednica, i svojim i programom predvidjela da će se boriti protiv ovakvog jednog odnosa. Portparol Đerlek je istakao da je svaki treći građanin Novog Pazara, sudeći po statistici, siromašan. Glavni prijedlog BDZ Sandžaka je da lokalna samouprava obezbijedi topli obrok ili užinu za školarce. Stepen siromaštva u gradu je 38-40% prema zvaničnim podacima. To znači da je svaki drugi, odnosno treći stanovnik, građanin, siromašan, a ta ista slika se preslikava i na našu decu. To znači da mnoga naša deca idu gladna u školu, da se mnoga naša deca vraćaju gladna posle odmora i na taj način u tom stanju slušaju nastavu, i zato želim da predložim ispred Bošnjačke demokratske zajednice, a u ime svih građana i svih roditelja koji su saglasni s ovim predlogom, da lokalna samouprava obezbedi, dakle, svim našim školarcima, svim učenicima jedan besplatan topli obrok ili užinu. Naravno, onaj ko to ne želi može kupovati sebi, ali mi moramo imati sredstava za te socijalno ugrožene slučajeve. Član predsjedništva BDZ Sandžaka profesor dr. Mustafa Fetić govorio je o umanjenju sredstava iz budžeta namijenjenih poljoprivrednicima. Mi smo imali priliku da na skupštini ili skupštinskom zasjedanju vidimo i naravno da budemo svjedoci da je za poljoprivredu u 2017. godini planirano svega 5 miliona dinara, što je neki 7 miliona manje u odnosu na prethodnu 2016. godinu. Vjerujem da gradonačelnik je imao potrebu da se sastane i da svojim prisustvom pokuša da objasni zašto je za 7 miliona dinara budžet manji u 2017. godini. Želim da kažem da smo na toj skupštini predstavnici Bošnjačke demokratske zajednice iznijeli inicijativu i dali prijedlog da taj budžet, kada je u pitanju poljoprivreda, bude 100 miliona. Zato što smo smatrali i dalje smatramo da je poljoprivredna jedna važna alternativa, da je to budućnost i važna mogućnost građana Novog Pazara da egzistiraju i opstaju u ovim teškim i kriznim momentima. Cijelu konferenciju možete pogledati u emisiji Tema dana sa početkom u 19 časova.